U Europskim parlamentu otrimaše okrugli stol pod nazvu Rozumic Vojvodinu, na ktorým našu pokrajinu popri jej uriadových osoboch i resorných ministroch predstavlja i nošitelje i hlavni organizatore kulturnog diverziteta i multikulturalizma u Vojvodini, Menšinski i Vojvođanski zavod za kulturu. Važno je to da 5 naših zavoda, Zavod za kulturu vojvođanskih Mađara, Rumuna, Rusina, Hrvata i Slovaka, zajedno sa Zavodom za kulturu Vojvodine, da se predstave tamo na otvorenom danu u Europskom parlamentu i da ispričaju u kakvim projektima radimo, šta se događa u našim zavodima, šta se događa u našem kulturnom životu, kako ljudi ovdje žive, kako rade i šta mi možemo da nudimo Evropi, da bi nas Evropa znao. Domašnji vojvođanske delegaciji budze Eduard Kukan, člen Evropskog parlamenta, a počas prezentaciji našej pokrajini predviđena je i projekcija filma Rozumic Vojvodinu. Popri u Evropskim parlamentu predstavljanje našej pokrajini i jej specifičnostoch i interesantnostoch, jak i projektoch, ktoré by mohli buď realizovane vjedno z Evropsku uniju, budze otrimane i na pojutre u misiji Republiky Srbiji pri Evropskej uniji u Briselu.